إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Mi smo došli u našem zadnjem predavanju do imena sure Al-Fatiha. Autor je spomenuo ovdje 12 imena ove sure, a kod Arapa je poznato, kako spominje Imam Nevevi i drugi učenjaci, da određena stvar kada ima posebnu vrijednost, broj njenih imena biva velik. To je kod Arapa znači poznato pravilo. Pa kod njih Esed ili Lav ima više svojih imena zbog hrabrosti, jel tako, i zbog simbola hrabrosti koju ima, jel tako, je Lav. Sablja ima jako puno imena, zato što je sablja ponos, odnosno simbol ponosa bila kod Arapa. Deva isto tako, to je značila život. I slično tome. A sve što je, znači, došlo i što ima brojna imena, ukazuje, znači, na vrijednost, jeli, dotične stvari. Autor je spomenuo prvo da se Fatiha zove As-Salah, da je nazvana imenom namaza. Da je nazvana imenom namaza. Zato što je uzvišeni Allah azza wa dželle rekao: podijelio sam namaz između mene i moga roba na dva dijela. A u stvari misle se da podijelio šta? Da je podijelio Fatihu. Misle se da podijelio. Što samo neko, molim vas tamo reći ovim da malo tiše uče. Znači, podijelio sam namaz između mene i moga roba na dva dijela. A u stvari podijelio je Fatihu. Pa je Fatiha nazvana da je namaz. Fatiha je znači nazvana, jeli, da je namaz. Pa je to jedno, znači, od imena Fatihe. Drugo ime je Suretul Hamd. Suretul Hamd. Sura znači zahvale. Zato što u njoj ima, jeli, alhamdulillah, kao kažemo Suretul Araf, kažemo Suretul Anfal i slično tome, tako je nazvana i ona Suretul Hamd. Pa da neko kaže, učiš na prvom rekatu Suretul Hamd, potom suru, nije znači pogriješio. Pa kada se poznajemo, znači, nazive, da ne bi čovjek tražio Suretul Hamd, pa ide, jel tako, tamo indeks, pa traži koja je to sura Al-Hamd, nisam nikad čuo za nju. Jer ponekad znaju nazivati sure nepoznatim imenima. Nepoznatim, znači, imenima nazivaju sure, što je zabuna za klanjače, za čitatelje. I ne bi to trebalo da bude. Kao, na primjer, skoro sam našao u jednoj knjizi, naveo ajet i kaže Suretul Qital. Da okreneš tamo pozada i da tražiš El Qital. Ne bi to nikada mogao naći. Međutim, misli se na suru Muhammed, je li tako? Ona je nazvala tim imenom. Pa ako se nazove, ponekad znači nazovu suru nepoznatim imenom, što nije dobro radi čitatelja, osim da pojasni, jeli, da se radi o dotičnoj suri. Suretu Teube, Suretu Anfal, Suretu Araf i slično tome. Ponekad se nazove sura zbog tematike o kojoj govori, ponekad se nazove sura zbog događaja koji se desio u njoj, jel tako, i slično tome. Treći naziv je Fatihatul Kitab. Ona kojom počinje Kur'an. Pa Kur'an počinje sa surom Al-Fatiha bez, znači, razilaženja među islamskim učenjacima. I njome počinju namazi. Učenje, znači, počinje surom Al-Fatiha. Pa je zbog toga nazvana, tako,
Fatihatul kitab. Od glagola fetaha jeftahu, što znači otvoriti. Tako. Pa je, znači, njome se otvara knjiga, odnosno počinje knjiga Kur'an, jeli, časni počinje ovom surom. Četvrti naziv jeste Umul Kitab, majka knjige, majka Kur'ana. I nema razilaženja među većinom islamskih učenjaka da je ovo dozvoljeno koristiti ovo ime. Znači, džumhur učenjaka smatra da je dozvoljeno kazati šta? Umul Kitab. Da je dozvoljeno kazati Umul Kitab. Dok Enes ibn Malik, Hasan al-Basri i Muhammed ibn Sirin, radijallahu anhum, oni nisu smatrali to pohvalnim. Kažu, tako se zove Levh Mahfuz. To je knjiga, majka knjiga, to je. A nije, ne kaže se tako za Kur'an. Imamo isto tako ime peto, to je Umul Kur'an, majka Kur'ana. Znači, jedno je značenje. Isto tako se razilaže, pa džumhur uleme dozvoljava, dok Enes ibn Sirin smatraju to neispravno. Enes ibn Malik je veliki učenjak ovoga ummeta. A i Muhammed ibn Sirin, je isto tako, znači, veliki imam. Međutim, došlo je u hadisu od Tirmizi od Ebu Hurajre, za koga imam Tirmizi kaže da je hadis hasanun sahih, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Elhamdulillahi umul Kur'an wa umul kitab wa sab'ul mathani." Elhamdulillahi rabbil alamin, Fatiha, to je majka Kur'ana, majka knjige i ona je 7 ajeta koji se ponavljaju. I hadis je šta? Sahih. I hadis je sahih. I došlo u hadisu kod imama Ebu Hurajre, kod imama Muslima od Ebu Hurajre, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men lem yakra fiha bi ummil Kur'an fa hiya qidaj." Ko ne prouči u namazu umul Kur'an, takav namaz je krnjav. Pa koliko god mi voljeli Hasan al-Basrija i volimo ga, i Enesa ibn Malika kao ashaba još više, i druge riječi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, najpreče da se prihvate. I ne prihvatiti imena ove sure, pored ovako jasnih argumenata, je potpuno neprihvatljivo. A oni to nisu kazali zato što vjerojatno nisu čuli ove hadise, nisu hadise doprili do njih i slično tome. A znači, nema sumnje da je ispravno potvrditi imena ove sure ovim što je potvrđeno od poslanika, sallallahu alejhi wa sallam. 6. Zove se El Mesani, a sura koja se ponavlja. Sura koja se stalno ponavlja, zato što se ponavlja na svakom rekiatu. Na svakom rekiatu, znači bilo kog namaza, uči se, znači, sura El Fatiha. A neki kažu da je dobila tim imenom to ime zato što je ona istisna, da je ona izuzetak od onoga što je objavljivano narodima, pa je objavljeno samo ovome ummetu. Uglavnom bilo ovo ili ovo, njeno ime je Seb'ul Methani, a to je 7 ajeta koji se stalno ponavljaju. Dalje, ime El Kur'an El Azim, veličanstveni Kur'an. Sura El Fatiha je nazvana imenom veličanstveni Kur'an. Zato što sadrži, kaže autor, u sebi nauke Kur'ana. U njoj je pohvala Allah azza wa džel, onim što zaslužuje, onim što mu doliči, isto tako opis njegovih imena, svojstava i naredba ljudima, znači kada je za ibadet, i ihlas, i ono što ukazuje, znači da ljudi traže od uzvišenog Allaha, znači da ustaju na pravom putu. I kako su završili oni koji su prekršili obećanje i ugovor koji su dali stvoritelju azza wa džel. I kako su završili. Jer su jedni zalutali, a na druge su uzvišeni Allah rasrdio, pa je to, znači, pa je to ružan završetak.
Međutim, autor nije spomenuo ovdje dokaz da je ona nazvana ovim imenom. Nije, znači, spominjao Imam Kurtubi dokaz. A dokaz postoji. Dokaz postoji. Zabilježio je Imam Ahmed, Imam Hakim, sa lancem, za koga kaže Imam Hakim, Imam Zehebi da je vjerodostojan. Od Ebu Hurere da je poslanik sam rekao, kaže Fatiha, ona je umul Kur'an o seba'ul methani, znači majka Kur'ana i 7 ajeta koji se ponavljaju, vohije el Kur'anul azim, i ona je veličanstveni Kur'an. Pa je to došlo, znači, u hadisu koga bilježi Imam Hakim i bilježi ga također prije njega Imam Ahmed sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Pa je nazvana, znači, i tim imenom. 8. nazvana imenom Eš-Šifa, lijek. Imam Darim je zabilježio od Ebu Sejda al-Hudrija da je poslanik sam rekao Fatihatul kitabi šifaun min kulli sum. Fatiha je lijek od otrova, od svih vrsta otrova. Ja sam mi spominjao nešto zadnji put? Jesam. Spominjao sam hadisa, tako. Ovaj hadis je lažan. Ovaj hadis je neispravan. Znači, hadis je lažan. Ima hadis koji je da je lijek od svake bolesti, on je slab. On je slab. A razlika između lažnog i slabog hadisa. Iako se koristi za slab hadis, koristi se lažan izraz. Se koristi, znači, za lažan hadis, prosto koristi se izraz slab. Međutim, a razlika postoji, znači, velika između lažnog i slabog hadisa. Pa je ovaj hadis da je lijek od svake bolesti mursel daif, a da je lijek od otrova, znači, to je laž na poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. 9. Rukje, nazvana imenom Rukija. Došao hadis Ebu Sejda al-Hudrija kada je učio kod Buhari u Sahihu, kada je učio Rukiju onome čovjeku, nevjerniku, što je bio, znači, predvodnik jednog plemena, što je bio poglavar njihov, nakon što ga je ujeo ga akrep, pa je učio, pa kaže mu poslanik, sallallahu ma edrake ena Rukija, kaže, kako si ti znao da je ona Rukija? Pa je nazvao je ovu suru Rukijom. Dalje, 10. El esas, osnova ili temelj nečega. Ono na čemu se nešto počiva, na čemu se nešto zasniva. To je esas. Prenosi Šabi da Ibn Abbas rekao, svaka stvar ima svoju osnovu na kojoj se zasniva. Kaže, osnova dunjaluka je Meka, a osnova nebesa je Arib, a to je 7. nebo. A osnova zemlje je Adžib, a to je 7. zemlja. A osnova dženneta je Adn, džennetu Adn. A osnova vatre je Džehennem. I to je najdublja, znači, 7. znači, 7. sloj taj, vatre. Osnova stvorenja je Adem, a osnova poslanika je Nuh, alejhissalam. A osnova Benu Israila je Jakub. A osnova knjiga je Kur'an, a osnova Kur'ana je Fatiha. Esas. A osnova Fatihe su riječi Bismillahirrahmanirrahim. Pa ako se razboliš ili ti se nešto desi, onda uči Fatihu. Ozdravit ćeš, kaže Ibn Abbas. Ovako spominja autor ovu predaju. Ovo predaja, ja je nisam nigdje mogao naći u hadijskim zbirkama. Da je Ibn Abbas ovako nešto rekao da ima lancima prenosilaca. Nego spominje, oni spominje imame Salebi, koji umro 627. hidžrske godine prije imama Kurtubija. Spominju u tefsirima. Iz toga je jako bitno kada spominju knjige, predaje koje nisu u hadijskim zbirkama, ima ih često u tefsirima, ima ih često i u fikskim djelima, da se provjere. Da se provjere naročito ako je knjiga poznata po tome, da se spominju nekakve hićaje u njoj, tako, ili priče, ili predanja koja nemaju osnove, onda ih treba, znači, dobro
treba ih dobro provjeriti. Našto ako se prenose iz drugih knjiga koje su poznate, da imaju, znači, hadisa koji nisu vjerodostojni, kao što je knjiga Ihya Ulumuddin od imama Gazalije, rahimahullahu ta'ala. Gazali, iako je bio veliki učenjak kada je u pitanju fik šafijski, kada je bio i usul fik, nećete naći poput njega na zemlji, međutim, kada je u pitanju, znači, prenošenje predanja koje nije provjeravao, nećete naći, znači, knjigu da je ispunjena više sa slabim hadisma i hadisma koji nikako nema osnove, nema ih nigdje, osim kod imama Gazalije u dijelu Ihya Ulumuddin. Pa je, znači, dužnost da se to provjeri, da se vidi, znači, da se ispita odakle je porijeklo tog predanja. Znači, od Ibn Abbasa nema, ne postoji ovo. Da postoji, Ibn Abbas je bio sigurno u tom pogledu nedostižan i možda bi moglo poslužiti kao argument, bar sporedni, ali budući da nema ove predaje, nema, kažem, ono što sam ja uspio. Ako neko nađe, to je hajri bereket, znači da se potvrdi ispravnost ovoga imena. Sura, to je bilo 10. tako. Isto je tako od imena Fatihe jeste El-Wafije, koja se mora upotpuniti. Mora se upotpuniti kada se uči. Kaže Sufjan ibn Ujejne, rahimahullahu ta'ala, da se mora upotpuniti, da ne može čovjek učiti na jednom rekatu pola Fatihe. Moraš upotpuniti suru, kao što čovjek koji kad počne sa obredima, mora ih upotpuniti. Ne možeš početi, ideš krenuti na hadž i došao si na Arefat i nešto te nazove od kuće, ali tako neko, kaže, ali mogu je naredne godine obaviti hadž. Nije hadž jedne godine. Odo ja kući, nema to. Moraš ostati. Čak i kada se čovjek nekad pokvari svoj hadž, moraš dalje nastaviti sa obredom. Jer uzvišenje Allah kaže وَاَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ Hadž upotpunite i umru radi Allah. Moraš upotpuniti. Dok si počeo, to moraš upotpuniti. Za razliku od namaza, ako čovjek pokvari namaz, treba ga prekinuti. Ne može znači nastaviti tako je namaz pokvari. Ako su činio grešku koja ne može, da tako se nadomjesti. Kao da čovjek počne, da tako nije neki od šartova namaza ispunio. Ili završi namaz pa se sjeti da mora, jel da ga mora ponavljati zbog nečega što je ostavio šartova. Iako ne mora, zbog svakog šarta se ne mora namaz ponavljati. Znači, pa neka čovjek ostavi šart namaza i završi namaz, ne mora ponoviti. A zbog nekog šarta mora ponoviti namaz. Pa čovjek kad bi klanjao mimo kible i potvrdi mu se da to nije pravac kible, a on mislio da jeste završio namaz, gotovo je. On je klanjao svoje. Ili čovjek koji bi klanjao namaz, a ima na odjeći nečistoće. Pa završi namaz, vidi da ima na odjeći nečistoće. On ne mora ponavljati namaz. Nije znao, završi. Ali je čovjek klanjao bez abdesta. Mora li ponoviti namaz? Mora. Mora ponoviti. Kakva je razlika između toga da čovjek klanja na odjeći, jer čistoća odjeći je šart za ispravnost namaza? Jeste. Šart. I on taj šart nije upotpunio. Kao što nije upotpunio šart abdesta. U jednom slučaju mora ponoviti, u drugom ne mora. Kad vas neko pita, ove ovdje ashabul jemin sa desne strane. Jedno je uslov za namaz, a drugo nije. A šta nije uslov za namaz? Uslov za namaz je abdest. A čistoća tijela? Čistoća jest tijela, ali ne utiče na način ako se posle sazna. A zašto utiče abdest kad sam ja poslije saznao? Ja posle namaza preselamio i kaže, pa nisi abdestio živ bio. Čistoća je osnov. Za ovo imamo dokaz. Zašto imamo? Pa za ovu odjeću kad je poslanik se selem nanula izuo, na osnovu toga možemo reći da je on svojim postupkom nama ukazao. Dobro, fino. Znači imamo hadis kod Ebu Davuda da je poslanik sam klanjao i da je izuo šta? Nanule u namazu i nastavio namaz, a bilo nečistoće, lijepo. Zašto to isto ne kažemo kod abdesta? Nije sva odjeća nečita. Ja počnem 2 rekiata klanjam. I sjetim se nemam abdesta. I pored mene česmo. I ja abdestim i nastavim dalje. Nije
nije sva odjeća nečista. Pa dobro, nema veze. Ja bio dio jedan, umanjite ono što kažu, neko pola dinara, dinar, razilađe među lemom, jel koliko može biti nečisto. Ostalo je puno nečistoće na tijelu. Jakna cijela pozada, sve nečistoća nije vidio. Reci. Ja sam čitao da Ibn Tejmije govori da je abdest nešto što se pribavlja. Aha. Dakle, nečistoća se nešto odstranjuje. I da je to. Tako sam nešto čitao. Tako je, to je to nešto. Braćo, razgledam dva šarta. Abdest je šart koji sebi moraš priuštiti. Koji moraš učiniti. A odjeća na kojoj ima nečistoće je šart koji moraš izbjegnuti. Hajmo sad vratiti se nazad. Kada čovjek obavi namaz bez abdesta, je li mu fali jedan šart? Fali li nešto namazu? Fali ili ne fali? Fali abdest. Kada čovjek obavi namaz u odjeći na kojoj je bilo nečistoće, je li fali nešto namazu? Ne fali, samo je bilo nešto dodatno. Višak. Pa taj ti se višak oprašta, a ovo ti se vamo šta? To je razlog. Dobro. To nema veze s ovim o čemu govorim. Ovo je bila na fila. Dobro. Kazali smo da je šta ime? El Wafije, koja se mora upotpuniti. Nema pola, ništa. Moraš upotpuniti. Znači, kad jedan harf, kad ne bi proučio znači na namazu, onaj ko smatra da se mora učiti Fatiha, da je obaveza, ne bude reka bio šta? Samo harf kad ostaje. Harf je. Mora se upotpuniti sva. Dobro. Imamo 12. ime koje je spomenuo autor je El Kafije. Ona koja je dovoljna. Ona koja je dovoljna. Došlo je od Jahje ibn Abi Kesira da je rekao da je prenešeno od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže Umul Kur'ani iwadun min gajriha wa laysa gajruha minha iwad. Evo iwad. Kaže Fatiha vrijedi za sve drugo, a ništa drugo ne vrijedi za Fatihu. Ono što je poznato kod nas, Fatiha vrijedi za svaku šta? Svaku dobu. Tako. Ja, Fatiha ovdje, pa Fatiha ovdje. Radi se daif. Radi se daif. Znači, imamo imena druga koja je spomenuo, imam Sujuti u dijelu El-Itqan. Imam Sujuti spomenuo u dijelu El-Itqan, spominje da se zove Suratul Kenz, Suratul Nur, da se spominje Suratul Šukr i još neka imena koja nisu, Allahu alem da nisu potvrđene, znači od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. To bilo nešto tiče imena, znači ove sure. Ali kažem, treba koristiti znači imena koja ljudi shvataju i razumiju, znači da razumiju o čemu se radi, a ne koristi imena znači koja su koristiš ime sure, nikad niko čuo nije. Suratu Basiqat. Nikad niko čuo za suratu Basiqat. To ima jedna riječ u Kur'anu koja je spominjena na jednom mjestu, jednoj suri. I onda neki nazovu po imenu te riječi. Specifično, ovo je suratu Kaf. Spomenuto je tari. U protivnom, treba spominjati, znači, sure, znači, imenima koja su poznata ljudima i znaju o čemu se rade, da shvataju, znači, razumiju, da tako. Jer mi nismo političari. Govoriš čovjek ko ne razumije i on šuti, ne smije ništa kazati. To je put političara, novinara. Oni tako koriste te metode, jel tako? Jer kada čovjek ne razumije, on ga drži u šaci. A ako bi ga shvatio i razumio, tada bi ga provalio. Pa dok ga ne razumije, on je u hajru. U vjeri nije tako. U vjeri se znači govori da ljudi shvate i da razumiju znači propise i da rade po tim propisima. Dobro. Kaže Imam el-Muhelle da su riječi ijake nabudu, o ijake nesta'in, da je to rukja u Fatihi. Ove dvije riječi. Neki su učenjaci govorili da je Kur'an sadržan sav u suri al-Fatiha, a da je sva sura al-Fatiha sadržana u riječi ijake nabudu, o ijake nesta'in. I o tome su napisana djela o tom ajetu. I to je suština čovjekove vjere. Ijake nabudu, o ijake nesta'in.
suština čovjekove, znači vjere, i kada bi mjesecima i godinama sjedli da pojašnjavamo taj ajet, moramo pojašnjavati cijelu vjeru. Jer on sadrži, znači, jer ovaj ajet sadrži značenje, znači, čega? La ilaha illallah. Iyake na'budu wa iyake nesta'in. Značenje je la ilaha illallah. Je li tako? Tauhidul uluhiyya. Međutim, ispravnije je da je sura Al-Fatiha cijela rukja. Da je ona cijela rukja od početka. Ebu Sejid al-Hudri je učio šta? Ovom poglavaru je učio cijelu, pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako si znao da je ona ta sura šta? Rukja. Nije mu rekao kako si znao da je, znači, jedan ajet iz ove sure Rukja. Dobro. Kada kažemo da je nazvana ona El-Mesani, ona koja se ponavlja, ili Umul Kitab, to ne znači da ne može ništa drugo biti nazvano tim imenom. Kitaben mutešabihen mesanije. Nazvano je u Kur'anu. Nazvani su, znači, knjiga je nazvana knjiga koja je slična po smislu i čiji se ajeti ponavljaju. Pa su, znači, i drugi ajeti nazvani tim imenom. Ali se posebno, znači, ističe El-Fatiha, jeli, po tom imenu. Jer ajeti se ponavljaju u smislu priča, je li tako? Događaja. U jednoj suri, pa u drugoj. Pa nekoliko puta, znači, se ponovi događaja, tako? Određeni momenti se spominju samo jedan put, neki moment kao priča Musa a.s. Najviše se spominje Musa a.s. u Kur'anu. I njegova priča ponavlja na više mjesta. Ali je samo na jednom mjestu u Kur'anu spomenuto, recimo, njegovo rođenje. U suri Al-Kasas. Tu se spominje, znači, a drugačije se, šta, spominje, znači, njegova priča. Pa se to, znači, ponavlja. I dato je poslaniku, sallallahu kaže se, 7 dugih sura, i one su nazvane tim imenom, a to su sura Al-Bekara, Al-Araf, Al-Bekara, Al-Araf i ono što je između toga. Znači, šta? Al-Bekara, Al-Imran, Al-Nisa, Maide, Al-An'am, Al-Araf, i kažu da je Yunus, neki kažu da je između toga Al-Anfal i Teube, razilaze, znači, oko drugih sura koje ulaze, znači, u ovu skupinu. I o ovome ćemo govoriti više u suri El-Hijr. I uzvišeni Allah kaže لَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبَعًا مِنَ الْمَثَانِ وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ. Mi smo ti dali 7 ajeta koji se ponavljaju i dali smo ti časni Kur'an. Ako uspijemo do tada ostati na zemaljskoj površini živjeti i budemo pričali, ne budu nam branili, govorit ćemo o tome, inša Allahu ta'ala. Dobro. Ne vidiš što se dešava? Dođe jedan neznalica, predvodi milione muslimana i naredi samo da se uradi nekakva revolucija unutar obrazovnog sistema i da se popale sve knjige, tako, kojima bi moglo, znači, biti eventualno nešto što njemu ne godi. To nema ništa što ne godi islamu, Allah najbolje zna, jel? Mogu biti nekakve sitnice. Ali uglavnom je to provjereno. Međutim, to ne godi njemu, njegovoj duši. Pa se, znači, naredi da se to sve promijeni, da se izbace termini, tako, svi šerijetski termini koji imaju, zato što je neko zloupotrebio negdje tamo termin, uradio suprotno, pa se poziva na termin, pa se to sve izbaci. To bi, znači, bilo kao da ode 10 Bošnjaka da uradi nekakav zločin, kažemo, nećemo ljudi biti mi Bošnjaci zato što je neko uradio. Kako je to prosuđivanje? Pa se danas, znači, kroz prizmu borbe protiv nekakve radikalizacije i ekstremizma, sprečavaju ljudi da govore u džamijama, a to upravo vodi radikalizmu. Znači, nema lakšeg, jednostavnijeg puta i otvorenijeg puta da ljudi idu
u radikalizaciju od toga da se zabrani govoriti, da se zabrani, znači, da se ljudi poučavaju. Jer zašto postoje ljudi radikalni? Ekstremni. Zato što sjedi kod kuće sam i otvori sebi, ali tako, svoga šejha, Google, i on mu priča. Priča mu jedan, priča mu drugi, priča mu treći, svako od njih slatkorječi. I na takav način, znači, ljudi idu, jel da? Znači, ako sjedi u džamiji i poučava se svojoj vjeri i sistematski uči islam, svati ruh islama. Svati šta islam traži od njega. I nakon toga lako može prokušiti i da ne zna određeni propis, da mu neko kaže, kazat će, to ne odgovara onome što sam ja naučio svojoj vjeri. Međutim, kada je čovjek šupalj ko balvan, puše mu sa svih strana. I čuje tamo mu neko izvijeka, sad slušaj me dobro. I priča mu 10 minuta. Za 10 minuta protekviri sve oko sebe. I kaže, odo se ja okupat. Dobro. Znači, završili smo u pitanju imena. Mi ćemo malo, možda duže malo na Fatihi, zato što je ona, znači, posebno bitna sura. A kasnije ćemo malo ići šta? Brže. Nećemo zadržavati ovoliko dugo na ajetima, našto na ajetima u kojima nema propisa. Nego ćemo spomenuti ajet, kratko njegovo značenje i ćemo, znači, da ne bi možda postalo naporno i zamorno za slušanje, znači, ako se govori dugo o jednoj tematici, može, znači, izmoriti slušatelj. Što se tiče Fatihe, ona je, znači, 7 ajeta, bez razilaženja među učenjacima, osim što je rekao Husein el-Džofi, da ima 6, ali to je mišljenje slabo. To je mišljenje, znači, iznimno i nije ispravno. I ima, isto tako rekao je Amr ibn Ubejd, da je Iyake na'bud, da je to jedan ajet, a Iyake nesta'in, da je to drugi ajet. Međutim, uzvišeni Allah kaže وَلَكَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِ, dali smo ti 7 ajeta. 7 ajeta koji se ponavljaju i kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, podijelio sam namaz između mene i moga roba. Pa kada kaže tako, on kaže, pa je spomenuto šta? 7 ajeta. Tako da je mišljenje apsolutne većine islamskih učenjaka, ako nije nešto što liči konsensusu, jer ovo će biti više prije iznimna mišljenja nego što nešto što može oponirati, znači jednoglasnom stavu islamskih učenjaka, tada je onda stvar potpuno jasna. Dobro. I umet se složio da je Fatiha od Kur'ana. Zašto ovo kažem? Zato što u Mushafu, u primjerku Mushafa Abdullah ibn Mesuda nije spomenuta Fatiha. Nije spomenuta, znači, pa su neki shvatili iz toga, da ona ne bi ulazila, jer nije shvatio niko od uleme, nego, tako, neko ko ne razumije, ne shvata zbog čega je to bilo. Pa kada je spomenuto Ibn Mesudu, kaže zbog čega nije spomenuo Fatihu u Kur'anu, kaže da se je spomenuo, kada je spomenuo prije svake sure. Zato što se uči na svakom šta? Rekiatu, pa bi ja tako spomenuo prije svake sure, ali posle se Fatihe uči šta? Sura. I kaže, nema potrebe da je spominjem, kaže, zato što je ummetu jasno ko dan, i to nikad niko nije doveo upitnim da je to šta? Pa je zbog toga, znači, nije spomenuo protivno, jeli, definitivno je, znači, od Kur'ana i oko toga, znači, nema nikakvih, znači, razilaženja među islamskim učenjacima. I ulema je, ummet islama je složan, ummet islama je složan, da je Kur'an potpun u harf. Neću kazati u tačku, jer tačke nije bilo u vrijeme objavljivanja Kur'ana, u vrijeme njegovog pisanja. Tako, to je kasnije došlo da znamo razlikovati. U protivnom, da Kur'anu ne fali ništa. Ummet islama. I kogod kaže suprotno tome, on neka sebi traži kom ummetu pripada. Hoće međusijama pripadati, hindosima, kome god da pripada, nekim pripada i neka ide, znači, njima, on im je najpreči, jer Kur'an, ako Kur'an dovedemo upitnim, onda smo doveli, znači, upitnim našu vjeru. I ne mogu shvatiti nikako te razume, taj mentalni sklop ljudi koji kažu mi smo muslimani, ali naša knjiga je nepotpuna.
Wallahi, ne trebaš dana ostati u vjeri u kojoj knjiga koja imaš trećinu knjige. I ta trećina je upitna, da ne može biti upitnija jer su se igrali ashabi, kako je kome se mililo. Kako može biti sledbenik takve vjere? Gdje ti je pamet? Pa više će kršćani se mogu više pohvaliti da imaju svoje vjere ispravno. Nego ti onda koji govoriš tamo. Pa je, znači, što tiče Kur'ana i onoga što je između, znači, dvije korice, nemojte sad ulaziti ako ima Kur'an da je napisan po drugom kerajetu, to je potpuno drugo pitanje. Ali, znači, da je Kur'an neupitan i njegova, znači, autentičnost i ostaće takva, zato što uzvišeni Allah kaže inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Allah se obavezao uzvišeni da će čuvati Kur'an. Tebareke ve Teala. Dobro. Učenjaci se razilaze je li ova sura mekanska ili je medinska. I to je, znači, razilaženje među islamskim pravnicima. Kaže Ibn Abbas i Katada i Ebul Alije, Rajahi, Ufej ibn Mehran, poznati, znači, učenjak. Kažu da je mekanska. Dok kaže Ebu Hureyre i Mujahid i Ata, Ibn Jasar i Zuhri i drugi da je medinska. A neki kažu nešto je objavljeno u Mekke, nešto u Medinu. Najispravnije je da je ova sura mekanska. Da je Al-Fatiha mekanska sura. Smo to spominjali prije. Znači, Al-Fatiha to je mekanska sura. Prvo, zato što uzvišeni Allah kaže u Kur'anu وَلَكَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ. Dali smo ti 7 ajeta koji se ponavljaju, časni Kur'an. Ovo je u suri El-Hijr. A sura El-Hijr je mekanska po konsensusu učenjaka. To je jedno. I drugo, nema razilaženja među ulemom da je namaz propisan u Mekki. A nije bio poznat namaz u islamu bez Fatihe. Takav namaz nije bio poznat. Znači, otkako je objavljen, znači, namaz i obavezan muslimani sa namazom, znači, postoji, znači, ova sura. Tako da je najispravnije da se radi o mekanskoj suri. Kaže poslanik, nema namaza ko ne prouči Fatihe. Pa je to definitivno, znači, dokaz, ovi dokaz, znači, da je ova sura objavljena u Mekki. Da je mekanska sura. I to je preciznije kazati da je mekanska nego da je objavljena u Mekki. Nas se zanima gdje je objavljena. Jer razlika između mekanski i medinski ajeta, kada govorimo da li je ovaj ili ovaj, jeste hidžra. Tu je, znači, paravan. Sve posle hidžre je medinsko, čak da je objavljeno u Mekki. Pa ajet u kome uzvišeni Allah azza kaže al yawma akmaltu lakum dinakum je objavljen na Arefatu. Petkom na Arefatu, dok je poslanik sam stojao boravio tako na Meukifu, ali se tretira mekanskim, medinskim ajetom. I ajet wattaku yawman turja'una ila Allah. Wattaku yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Je zadnji ajet koji je objavljen u Kur'an i on se tretira također medinski. Pa ovaj što je objavljen u Mekki, on je medinski, a i ovaj što je objavljen u Medini, on je šta? Jedan i drugi medinski. Jer su objavljeni posle šta? Posle hidžre. Posle hidžre. Pa nije bitno, znači, gdje je ajet objavljen, bitno je kada je objavljen. Bitno je kada je objavljen. Neki učinjaci, kada su spominjali šta je prvo objavljeno poslaniku, pa kaže objavljeno sura Al-Mudaththir, neki kažu Ikra, bismi rabbik, neki kažu da objavljeno prvo Al-Fatiha. Imam Al-Bejheqi je zabilježio u svom djelu Delailu Nubuwa,
kaže ja kada se, da je poslanik sam rekao Hatidža radijallahu ta'ala, kaže ja kada se osamim, čujem, kaže, poziv, pa ga je poslala sa Ebu Bekrom kod Voraka ibn Neufela. Pa mu je rekao, šta čuješ? Kaže, čujem da bi Džibril kaže, o Muhammede, reci bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Dok nije završio do kraja sure Wala Talin, pa bi to bio dokaz da je u prvo vrijeme šta? Dok mu je Džibril dolazio, kada je poslanik još uvijek nije znao šta? O čemu se radi, još uvijek nisu mu bile jasne stvari, bojao se, nije još uvijek, znači, nije, znači, nije mu se srce smirilo u smislu da mu je jasno njegovo poslanstvo i njegova misija. Jer je to došlo iznenada. Pa to postoji mogućnost da onda šta? Prvo objavljena sura, ja tako, El Fatiha. Ali ovo predanje, kod imama Bejhekija, ono zahtjeva, znači, posebnu, znači, studiju oko ispravnosti, znači, njegovog lanca prenosilaca. Pa mu je rekao Voraka, kaže, raduj se, potom se raduj, ja svjedočim, kaže, da si ti onaj o kome nas je obavijestio Isa, alejselam. Ti si, kaže, poslanik koji je poslan i bit ćeš naređen da vodiš džihad poslije ovoga dana. Kaže, ako dočekam to vrijeme, kaže, ja bi se borio s tobom, pomogao biti. Međutim, ovo predanje je šta? Imam Bejheki, kaže da njegov lanac prenoslaca prekinut. Tako da moram se, znači, naći eventualno drugo predanje koje bi moglo ga pojačiti, ako bi se uspjelo naći. Pa prije, znači, da neće biti, znači, Fatiha od onih ajeta koji su, znači, sura koji su objavljeni na samom početku, znači, poslaničke misije. Što se tiče Voraka ibn Neufela, on je preselio kao musliman. To će biti najispravnije. Jer ima hadis od Ajše i od da li još neko to prenosio od ashaba, da je upitan poslanik sallallahu alejhi ve selleme o Vorak ibn Neufelu, pa je kaže, vidio sam ga u snu u bijeloj odjeći. A kaže, da je bio stanovnika vatre, ne bi bio u bijeloj odjeći. Ovaj hadis je daif. Ima kod imama Ahmeda hadis iz koga se može zaključiti, hadis Hasan, da je Vorak ibn Neufel da će biti stanovnika dženneta. Međutim, kategorički to tvrditi bilo bi problematično. Jer nisu hadisi o tome kategorički, znači ispravni, možda bi se moglo nekim od njih prigovoriti. Uglavnom, prije da će biti, znači da je on ono što je do njega došlo od čega? Jer on je odmah nakon toga, kako došlo u rivajatima, šta ubrzo preselio. On nije znao ništa više nego toga. I to što je rekao kada bi došao vrijeme, ja bih te pomogao i tako dalje, ukazuje, znači, da je on prihvatio poslanstvo Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Je tako? Ima hadis kod imama Darekutnija, koji je mursal, da kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nemojte vrijeđati Voraka ibn Neufela. Kaže, vidio sam jedan ili dva dženneta njegovi, znači jedna ili dvije džennetske bašče da su njegove. Međutim, hadis je isto daif. Hadis je daif. Kaže Ibn Atija da su neki učenjaci smatrali da Džibril nije došao poslaniku s Fatihom. I koriste kao dokaz hadis Ibn Abbasa, koga bilježi imam Muslim u svome sahihu, da jednoga dana bio Džibril kod poslanika, kaže, fesemija naqidan, pa je čuo glas kao škripu vrata kada se otvaraju. Pa je pogledao u nebo, pa kaže Muhammede, kaže, ovo je, kaže, sada se, kaže, otvorila jedna od nebeskih kapija. I prvi put. I kaže, dolazi melek prvi put na zemlju, kaže da te obraduje, i kaže ti, raduj se Muhammede, objavljeno ti je, a sura El-Fatiha i objavljeno su, znači, kaže, zadnji dva, kaže, svjetla su ti data. Sura El-Fatiha i zadnji ajeti iz sure, zadnja dva ajeta iz sure El-Bekare,
Kaže, nećeš proučiti jedan harf od toga, a da ti nećeš dobiti ono što tražiš. Pa kažu, vidite, kaže da nije nije to Džibril, nego je ko? Melek poseban došao sa tom surom kao, naznaka da ta sura ima posebnu šta? Odliku. Tako. Međutim, ovo nije mišljenje jako. Nije mišljenje jako. Prvo, ovdje kada je rekao je kaže, dolazi, kaže, i poselamio te melek i rekao, kaže, raduj se, 2 svjetla koja su ti data. Ovaj melek je došao da obavijesti poslanika o nagradi koja ima šta? Za učenje sure Al-Fatiha i zadnja nije došao sa surom, niti je došao ovdje sa ovim ajetima šta iz sure El-Bekare zadnji, nije. Nego je znači došao da ga obavijesti o nagradi. I dalje, da je on došao sa surom, ko je obavijestio poslanika o dolasku tog meleka? Džibril. Pa je Džibril učestvovao u najmanju ruku šta? U dostavljanju te, jer on je obavijestio poslanika o tome. Pa je ispravno mišljenje da je to objavljeno, nego da je ovom prilikom da je samo ukazano na šta? Na vrijednost. Tako. Jer može doći vrijednost, kasnije čovjek ima nešto, ali pravu vrijednost je za toga dok mu neko ti je poklonio nekakav aparat, uređaj, računar ti nekakav poklon. Ti ga otvori računar, sve ide, onda kaže, hodi vam da ti kažem nešto. Pa ti kaže specifikacije računara. Pa ti kažeš, jel tako jest? Kaže, evo danas ga neće više niko ni vidjeti. Toliko je to sada vrijedno. Pa si ti nešto dobio, nisi znao njegovu vrijednost. Nemojte sad, poređenje nije, nego samo da vam približimo šta. Svatanje, zašto poslaniku je objavljena sura, a nije znao kolika je njena, jer vrijednost sura je emr teuqifi. Mora, znači, postojati dokaz da kažeš sura ta i ta je vrijedna, za učenje imaš takvu i takvu nagradu, mora postojati, znači, za to argument. I zato ružno su postupili oni koji su izmišljali hadise koji govori o vrijednostima određenih sura da bi ljude, znači, motivisali da uče Kur'an. Pa kad je rečeno što lažete na poslanika, sallallahu sallam, kaže mi ne lažemo na njega, mi lažemo njemu. U njegovu korist lažemo. U čiju korist lažeš? Lažeš korist poslanika, sallallahu sallam? Da nema ni jednog harpa o vrijednosti učenja Kur'ana. To je Allahov govor, to je dovoljno. Tako, potrebe. Allahov govor. Objavio ti ga kao vodilju u životu. I ti to učiš cijeli život i ništa nema. Nikakve nagrade nemaš. Ništa nemaš nagrade. Imaš nagradu za intimno općenje sa svojom suprugom, a nemaš nagradu za učenje Kur'ana. To odgovara ruhu šarijata. Da nikakvog dokaza nemaš za to. Dovoljno ti je znači to što je to Allahov govor. Kao kada kažemo, ima li vjerodostojan hadis o vrijednosti klanja kurbana? Nema. Imaš kurban, imaš 10 hadisa o kurbanu, nijedan nije vjerodostojan. Međutim, uzvišeni Allah kaže u Kur'anu فَسَلِّ لِرَبِّكَ وَنْحَرْ. Dovoljno. Ništa više. Allah u Kur'anu spomenuo kurban. Završeno. To je to. Ne treba ništa više. Ne treba nikakve. Ako imaš hajri beretke. A ako nemaš potrebe. Šta? Lagati izmišljati hadise o vrijednostima kurbana. Da bi ljudi, neće niko da kolje kurban, a vamo čovjek ima tor ovaca, ajmo sjesti večeras, možemo do sabaha 10 hadisa lijepi, da tako izmisliti i da motivišemo ljude da nam kupuju šta. Pa ne mora, znači, nužno biti spomenuta, je li tako, nagrada. Ali ovdje je došla nagrada, je li, spomenuta za učenje sure, je li, sure El-Fatiha. Uzvišeni Allah kaže nezele bihi ruhul emin. Nezele bihi, Kur'anom je došao Džibril a.s. On ga objavio. I slično na to znači i sura Al-Bekare. Znači, objavljuje Kur'an. Ako hoćeš da izdvojiš nešto iz Kur'ana, da nije objavljeno posredstvom Džibrila, moraš imati dokaz. I zato je ispravno da Kur'an od, znači, početka do kraja, od alhamdulillah do minel džinneti wan nas je sad došao posredstvom Džibrila. Ništa poslaniku sallallahu sallam nije objavljeno direktno.
od Kur'ana. Mogla je biti naredba namaza. To je drugo. Ali je li došao tom prilikom ajet koji je u Kur'anu namazu? Nije. Pa je Kur'an sav došao posredstvom meleka Džibrila i zato je Džibril najčasniji i najvredniji melek zato što dostavlja najvrednije, a to je poslanice gospodara azza njegovim poslanicima. Jeste. Spominje, znači da je objavljena, čak ima mišljenje da je spominjao da je objavljena 2 puta. Jedan put u Mekiju, jedan put u Medini. Međutim, to ne bi moglo proći. Ispravno da je objavljena, znači, ova sura u Mekiju. Dobro, ovdje imamo pitanje, poduže pitanje, a to je učenje ove sure u namazu. Budući da je to poduže, ostavit ćemo to inša Allah za nakon predavanja. Allah ta'ala, sallallahu alaihi wa sallam, Muhammed, wa ala alihi wa sallam.